Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Zlatiborsku hroniku u programu Nacionalne televizije Melas. Ministarstvo unutrašnjih poslova već četvrtu godinu za redom u saradnji sa Savjetom za bezbednost saobraćaja opštine Čajetina realizuje razne aktivnosti na unapređenju bezbednosti dece u saobraćaju. Tako je i danas u Domu kulture organizovan obrazovni čas Pažljivkova pravila u saobraćaju u kome su prisustvovali svi đaci prvaci sa teritorije opštine Čajetina. Jedna od aktivnosti koju Agencija za bezbednost saobraćaja pokreće svakog 1. septembra je predstava Pažljivkova pravila u saobraćaju. Predstava se tokom cijele školske godine realizuje u svim lokalnim samoupravama sa ciljem da naši najmlađi steknu određena znanja o bezbednom učešću u saobraćaju. Pored predstave đacima prvacima, agencija deli ilustrovanu knjigu sa pravilima ponašanja koja je ujedno i početak kampanje za bezbednost đaka prvaka. Sama saradnja sa Savjetom za bezbednost saobraćaja opštine Čajetina je, da kažem, veoma dobra. Savjet prati instrukcije, otprilike neke koje mi dajemo kao agencija za bezbednost saobraćaja na nacionalnom nivou i otprilike sve te aktivnosti implementira na nivou lokala. Bilo je to edukacija dece, edukacija roditelja, da li je to neki drugi vid edukacije ka mladim učesnicima u saobraćaju. Uglavnom, veoma smo zadovoljni saradnjom i svakako u nekom narednom periodu cilj nam je da našu saradnju unapredimo kroz realizaciju još mnogobrojnih projekata na samom lokalnom nivou. Opštine Čajetina bili su vidno oduševljeni predstavom i aktivno su učestvovali pokazavši svoja znanja i ponašanja u saobraćaju. Pažljivko je detaljno i na način primjeren uzrastu dece pokazao kako najbezbednije treba preći ulicu, kako pravilno i bezbedno koristiti javni prevoz, podsjetio na značaj korištenja sigurnosnih pojaseva i još mnogo toga. Evo, jučer smo imali, da kažem, jednu praktičnu obuku, to je nešto novo. Znači, pored naše, da kažem, teoretskog izlaganja i ove predstave, nabavili smo poligon i trudimo se da decu, da kažem, da praktično vidimo da li oni to što su naučili mogu da i na tom poligonu i primene, tako da ja mislim da je to jedan, da kažem, ciklus koji daje rezultate i ja sam veoma zadovoljan sa našim prvacima. Do sada je se pokazalo da oni stvarno imaju dosta dobra znanja o njihovom bezbednom učešću u saobraćaju. Ideja je da se deca dovedu u kontakt sa živim sistemom saobraćaja, odnosno da se izvedu na ulicu u vreme slabijeg saobraćajnog opterećenja kako bi se vidjelo koliko su spremna i obučena za samostalno učešće u saobraćaju. Nakon toga u planu je i obuka roditelja o načinima na koji će pojačati bezbednost svoje dece i kao pešaka i kao putnika. Predstavljanje drugog javnog poziva u okviru programa prekogranične saradnje Srbije i Bosne i Hercegovine 2014. do 2020. godine održano je na Zlatiboru. Cilj ovog programa, koji je namenjen organizacijama i institucijama, je razmena iskustava i resursa na održiv način, rešavanje lokalnih problema i ekonomski razvoj uz evrointegracije. Drugim pozivom opredeljeno je 4,77 miliona evra koji će biti dodeljeni bespovratno u formi donacije, pri čemu korisnici obezbeđuju 15% od ukupnog budžeta i sopstvenih izvora. Poziv je otvoren za tri prioritetne oblasti: unapređenje zapošljivosti radne snage i povećanje mogućnosti zapošljavanja, poboljšanje održivog planiranja zaštite životne sredine i promocija biodiverziteta i unapređenje sistema upravljanja za intervencije u vanrednim situacijama. Program se finansira iz predpristupnih fondova Evropske unije. I mislim da oblasti kao što su ovdje, da li je turizam, da li je socioekonomsko, da li je tržište rada, da ima mnogo potrebe, a isto tako ima i mnogo mogućnosti. Preko 4,5 miliona evra su ozbiljna sredstva koja su sada raspisana u ovom drugom pozivu, a i stoje druge normalne IPA fondove uvek na raspolaganju. Mi ćemo isto tako podržati strategiju turizma na državnom nivou, gdje pogotovo ova regija isto igra jednu mnogo bitnu ulogu. Svečanoj konferenciji i informativnoj sesiji prisustvovali su i predstavnici institucija sa teritorije opštine Čajetina, Eko Agrara, turističke organizacije Zlatibor, komunalnog javnog preduzeća Zlatibor, od kojih su neke učestvovale u programima prekogranične saradnje, kao i udruženje građana Zlatiborski krug. Mi imamo iskustvo u realizaciji programa prekogranične saradnje, doduše to je bila realizacija programa u saradnji sa organizacijama iz Crne Gore, ali ono što je u ovom pozivu interesantno je to što jedna od tema
zaštita životne sredine i poboljšanje životne sredine, a mi imamo jako dobro iskustvo iz projekta koji se nedavno završio, zapravo promocija principa cirkularne ekonomije, to je bilo u opštini Čajetina, a nadamo se da ćemo sa tim idejama moći da napravimo dobru saradnju sa nekim organizacijama iz Bosne i Hercegovine i da ćemo moći da doprinesemo razvoju Čajetine i uopšte tih ideja, jer to je veoma važno, naročito za otvaranje ovog poglavlja 27 Evropske unije, koji je trenutno veoma aktuelno. Program obuhvata teritoriju 31 opštine u Srbiji i 67 opština u Bosni i Hercegovini, a sprovode ga Ministarstvo za evropske integracije vlade Srbije i Direkcija za evropske integracije Veća ministara BiH, kroz zajednički tehnički sekretarijat uz Ministarstvo financija Srbije kao ovlašćenim ugovaračem. Minimalni iznos donacije je od 150.000 do 500.000 evra, a rok za podnošenje aplikativnih formulara koji su također predstavljeni na Zlatiboru je 21. februar 2020. godine. Deveti po redu, festival folklora veterana biće održan na Zlatiboru u subotu 7. decembra u organizaciji Udruženja za negovanje tradicije veterani Zlatibora. Festival će biti održan u dvorani kulturnog centra na Zlatiboru i okupit će 56 kulturno-umetničkih društava i udruženja sa preko 1200 učesnika iz Srbije, Slovenije, Austrije, Crne Gore, Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Veterani Zlatibora će ove godine otvoriti festival sa novom koreografijom igre iz Kobišnice, koju je postavila umetnički rukovodilac Mira Milinković. Festival će svečano biti otvoren 7. decembra u 12:30. Trener omladinske futsal reprezentacije Marko Gavrilović posjetio je Zlatibor. Tom prilikom održao je treninge i preneo njegovo iskustvo u ovom sportu. Marko Gavrilović je trener omladinske selekcije Srbije, ali i šef stručnog štaba kluba malog fudbala Novi Pazar, koji je vice prvak države. Osim o seniorskom timu, sa domaćinima je razgovarao i na temu omladinskog pogona Čajetinskog kluba. Došao sam da pokažem neku moju viziju, neki moj način futsala kroz dva dana, neka radna i dva treninga. Cijel dan smo razgovarali o futsalu, o nekim problemima, o nekim lepim stvarima u srpskom futsalu. Jedna od tema je definitivno bio rad sa mlađim kategorijama. Iskreno se nadam da će klub malog fudbala Zlatibor već ove sezone ući u tu ligu mladih sa selekcijom ispod 19 godina. Uz to što radim u reprezentaciji 19 godina, gdje sam pomoćnik selektora, sam i trener kluba malog fudbala Novi Pazar, koji je vice šampion države, tako da mogu da se pohvalim radom i sa jednim i sa drugim kategorijama, tako da ne znam šta da vam kažem. Definitivno entuzijazma ima, ali entuzijazam se brzo potroši ako ne budu rezultati kako treba. Nadam se da će i rezultati pratiti ovaj entuzijazam i ovaj početni nalet ovih divnih ljudi ovdje u Zlatiboru i da će sve to biti kako treba. Klub malog fudbala Zlatibor će posljednji ligaški meč u 2019. godini odigrati krajem sedmice, kada će gostovati ekipi Kosjerića, direktnom konkurentu za prvo mjesto. Poštovani gledalci, pratili ste Zlatiborsku hroniku. Hvala na pažnji, želim prijetno večer. Ostanite uz program Nacionalne televizije.